Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi se sada nalazimo u mjesecu Ramazan, u jednom blagoslovnom mjesecu u kojem uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala daje mnogobrojne blagodati vjernicima. Ali ono što je interesantno jeste da ponekad i oni koji vjeruju u uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i koji pokušavaju da se pridržavaju što više Allahu i naredbi, da se klanu Allahu i zabrana, u nekim stvarima napravi neke greške. Jedna od grešaka u mjesecu Ramazanu jeste da ljudi zaboravi da im je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala propisao da posti. A oni posti. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O vjernici, propisan vam je post. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nam je propisao da postimo. A zašto ovo spominje? Iz jednostavnog razloga, zato što mnogi, nažalost, prejedaju se u mjesecu Ramazana. I umjesto da poste, oni se prejedaju. Kao da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala propisao prejedanje u mjesecu Ramazanu, a ne post. Jedna jako velika greška. I mi možemo, nažalost, vidjeti kako ljudi ustaju ujutru na sehur i jedu kao da čitavu sedmicu neće okusiti ničega. A onda, kada dođe vrijeme iftara, jedu kao da čitavu sedmicu nisu jeli. I onda, na kraju Ramazana, kažu, ja se udebljio. Pa i ne udebljio se kad se prijedu. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ti nije propisao da se prejedaš, nego da postiš. Nemoj se bojati gladi. Jedna svrha posta jeste upravo da malo osjetiš glad. I pogledajte, većina ljudi, kada analiziramo, imaju tri obroka u toku dana. Večeru, doručak i ručak. Ako analiziramo post, mi ćemo vidjeti da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nije vjernicima propisao da postoje 24 sata, čitav dan, naprotiv dio dana. Nekada duži, kada je ljetni period, a nekada kraći, kada je zimski period. Ono što je interesantno jeste da ujutru ustaju na sehur, odnosno doručkuju. A kada nastupi iftar, onda večeraju. I šta su dakle preskočili? Samo jedan obrok. Preskočili su samo ručak. Dakle, uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala te propisao da postiš dio dana, da preskočiš, tako reći, jedan obrok, a ti kada ustaneš na sehur, jedeš kao da čitavu sedmicu nećeš ništa okusiti. A kada nastupi iftar, jedeš kao da čitavu sedmicu nisi ništa okusio. A preskočio se samo jedan obrok. Zato razmisli. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ti je propisao post. Ja i veledi namenu, kutiba alaikum usijam. Propisan vam je post. Da postite, a ne da se prejedate. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam olakša, da što lakši, što bolje ispustimo ovaj mjesec Ramazan i da ga što više provedimo u ibadetu i onom je što uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.